Negujući sećanja na učesnike i žrtve Drugog svjetskog rata, Vranjska biblioteka organizovala je izložbu knjiga i serijskih publikacija iz fondova stručnog, zavičajnog i odjeljenja periodike ove ustanove kulture. Eksponati se odnose na ustanak u Vranju i Srbiji. U sklopu obilježavanja 80 godina od početka antifašističkog ustanka, a pod pokroviteljstvom predsjednika Srbije u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i sudborom Srbije, odavanjem pošte stradalima i polaganje venaca ispred muzeja 4. jula u Beogradu, juče je obeležen Dan borca. Biblioteka Bora Stanković u kontekstu obilježavanja važnog jubileja priredila izložbu koja upravo tematizuje i podsjeća na datum kada je u Beogradu održana sednica Politbirova Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije na čelu sa Josipom Brozom Titom, na kojoj je doneta odluka o podizanju ustanka protiv fašista i njihovih pomagača. Drugi svjetski rat trajao je skoro 7 godina. Po broju država i ljudi koji su u njemu učestvovali, predstavlja najveći i najkrvaviji oružani sukob u istoriji čovečanstva, u kojem je više od 100 miliona ljudi služilo pod oružjem. Rat se vodio na kopnu, moru i u vazduhu, a upamćen je i kao jedini vojni sukob u kojem je upotrebljeno nuklearno oružje. Najmonstruozniji plan sila osovine bilo je uklanjanje rasno, rodno, verski i politički neprihvatljivih ljudi, ali i uništavanje celih naroda, pre svega Jevreja i Slovena. Masovno deportovanje, streljanja, plansko ubijanje u logorima imalo je za posljedicu smrt oko 75 miliona osoba. Tu valja naglasiti da je skoro 40 miliona civila stradalo u odnosu na broj osoba koje su bili pod oružjem. Autorke izložbe Aleksandra Antić i Maja Stevanović odabrale su 53 naslova koja potpisuju autori poput Živojina Nikolića Brke, Miodraga Mitrovića, Aleksandra Trajkovića, Jovana Manasijevića, Miodraga Pešića, Josifa Trajkovića i drugih. Neka je večna slava i hvala svima koji su živote položili za slobodu Srbije.